Na 19. memorijalnom turniru u odbojci Branislav Popović Pop učestvovale su osnovne škole Petar Leković iz Požege, muške i ženska ekipa, akademik Milenko Šušić iz Guče, muška i ženska ekipa, Milan Blagović Lučani, također muška i ženska ekipa. Rezultat je bio u drugom planu, a osnovci iz Guče, Požege i Lučana su pokazali da su druženje, tolerancija, poštovanje protivnika i sportsko navijanje pobedili. Turnir se organizuje uz podršku opštine Lučani, kulturnog centra opštine Lučani, odbojkaškog kluba Lučani i vršnjačkog tima osnovne škole Milan Blagojević Lučani.